Begović. Majdančić. Majdančić, prekršaj. Fauliran Majdančić. Odmah su to izveli igrači Slavena. Hasanović. Ide lopta u 16-terac. Ali samo do... Evo prilike za Slaven. I gol! Neverovatno! Berbić! Neverovatno! Dolaze domaći u prednost. Poslednjoj minuti utakmice. Nesmotreno s golom na Kukuruza i... Rekao bi iz ničega. Rekao bi iz ničega dolaze do prednosti u sudijskoj nadoknadi. Berbić ponovo za 2-1. Rekli smo u prvom poluvremenu da ćemo vidjeti dva gola. Pa da, da. Jedan ili dva, eto bilo smo... Sada igrač sa brojem 19, to je Jukan, protestuje. Zaspali su u odbrani, nemaju baš puno pravo da se ljute igrači iz Mionice. Zaspali su, spavali su se, a Berbić iskoristio nesigurnost. I evo je novog crvenog kartona za igrača Mionice i nemili događaj. Sada pogledajte, bit će tu kazni za ovog igrača koji je čak i pljunuo sudiju. I sada guraju sudca, sudac bježi od igrača gostujućih. Ne mogu se baš ljutiti na sudca, jer oni su ti koji su zaspali u odbrani i primili taj zgodičak. Morat će se intervenisati. Nisam baš dobro vidio ko je dobio izravni crveni karton. Ali Pezerović tamo protestuje. Sasvim sigurno disciplinska komisija imaće dosta posla. Ne može se tako pobijediti. Da, ali nemaju ni razloga da sudca okrivljuju za ovaj zgoditak, ovo je na dušu ide. Sami su napravili, jeste, tu šansu koju su iskoristili igrači Slavena i sada sve ovo što se radi, to je nepotrebno. Gomano Kukuruzu jer ispustio loptu, praktično iz ničega dolaze do primljenog gola u sudijskoj nadoknadi. Biće, još uvijek ćemo gledati ovu utakmicu, još nekoliko minuta dok se sve ovo raspravi. Da, bit će sudijsko vrijeme sudijskog vremena. Jeste. Ali nisam vidio kolega da li je bio taj crveni karton. Direktan crveni karton je dobio jedan od igrača. Ovdje se spremila izmjena, očigledno neće biti ništa od te zamjene. Mislim da je igrač sa brojem 18 ili sa brojem 9. Neko od njih dvojice, Husejnović ili Peštalić, su dobili crveni karton. Evo vidite, gosti smatraju da je sudac uticao na ovaj gol. Peštalić je znači dobio izravni crveni karton. Još uvijek traje kahvenisanje na stadionu sa sudijom. Sudac traži loptu. Da, lopta se traži. No, u svijetu fudbala u zadnjim minutama padaju golovi. I gosti imaju šansu da sada dođe do izjednačenja. Zašto ne? Mislim da je Pezerović sada gađao suca s loptom, ali promašio ga je i dalje Pezerović prijeti sucu. Da, da. I dalje razgovor. Našto se sudac baš ne obazire puno na to. Nastavljena utakmica. 3 minute sudijske nadoknade su protekle u ovim raspravljanjima, odnosno raspravi. A snage obezbjeđenja su se ovdje rasporedile. Da, pogledajte sada domaćih liniju. Igrača. Sada se naravno ne zainteresovali su. A, ni gosti ne napadaju. I jedni drugi čekaju da. Kraj. I ovo je zanimljivo, zaista. Evo prilike Zulfić za tehniku. Zulfić žongira. 6 je ogradio. Hasanović i ne želi da žonglira. Da, šta će vratiti Hasanovića? Hasanović do Delića. Delić, kakve kombinacije. Da vidimo na drugoj strani broj. Begovića.
Begović, Ada vraća loptu nazad, Delić, Delić, Havkić. Će vrati, kak, a, Havkić, ipak Havkić. Sada Delić. Sada Delić, oprostite, poštovani gledaoci, na drugu stranu, lijepo. Ogroman posjed lopte, Slavija drži već 5 minuta loptu u nogama. Lijepo sada Majdančić, niko vraća loptu nazad. Niko se ne osuđuje ni da napadne. Ponovo Majdančić. Za Delića, lijepo kombiniraju. 75 kraj, pasova kraj. U cugu. Ovog trenutka kraj utakmice, Slaven pobjedio sa 2-1, nezadovoljni. I sada naravno, bura protesta. To su, protestuju tu gosti, nezadovoljni su naravno, ovome. Naravno, tu su snage obezbjeđenja. Mi se naravno nećemo odjavljivati još uvijek da vidimo, da ispratimo do kraja šta će se desiti. Sve je to gotovo i vidjeli smo da je to sve bilo regularno. Uzalud ovi protesti, samo mogu naškoditi svom klubu, zaraditi koju novčanu kaznu. Sve u svemu, poštovani gledalci, hvala što ste proveli vrijeme uz naš program. Gledali smo utakmicu posljednjeg jesenjeg kola, 15. po redu, druge federalne nogometne lige Grupa Sjever, fudbalski klub Slaven, FK Bosna Mionica 2-1.